To da se sjetio pa da Ivana donijela iz groba. Što? Urekao. Riječ ćemo motu sutra kako da dolazite. Uše sam jutro išao na Zeku i svi rekli su da nije bilo. Kaže, prička 5 minuta doći sad. Odakle ima doći? A zašto u 6? A te sam se probudio u 4:30 od Ivore. I šta nije bilo u 6 ura? Nije, kupi bukle neke ružne. Tako i izađi ti. Bureka bukle se. Nico. Yes! Ono sranja Zeko će Look at Nico. Nico wants Mara's foot. Nico. Ljubavi. O, Kome daješ? hvala. Hoćeš li ti pit malo? Gdje je ona voda? Ona 2 komada ušte. Šta je Nico. bilo? Ali ništa konkretno ona danas bila. Nico. Pogledaj. Evo ti ođe. Ođe. Drže, Nora. Pogledaj. Nije inače. Evo, nije inače. Reći je počela kočka. Nema niko. Toga za cijela soba dvije. Gdje je Lulo Mari? Dobro je, ajde. Pa čija su ovo djeca se ovako plaću? Glad I'm having a boy. Waiting all this drama. Dođi idemo šeta, dođi. Dođi idemo šeta, dođi.